كالريح كالموت غدار عادم كالخيل كالليل كالرعد نهار. Muhammed je Allahov poslanik, a njegovi sljedbenici su strogi prema nevjernicima, a samilosni među sobom. Ovaj ajet govori o Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i njegovim ashabima. Naime, Allah je u ovom ajetu spomenuo neke osobine ashaba, među kojima je i strogost prema nevjernicima, nezadovoljstvo bezvrijednim dunjalučkim stvarima i samilost muslimana jednih prema drugima kao braće u vjeri. Historija nam je sačuvala mnoštvo primjera navedenih osobina ashaba, a mi ćemo ovom prilikom spomenuti dva pisma Halida ibn Velida, radijallahu anhu, jedno koje je bilo upućeno perzijskim vođama prije bitke Zatus Selasil, u kojem ih upozorava na bolne posljedice ako se odupru muslimanskoj vojsci i spriječe prenošenje islamske poslanice njihovim potlačenim narodima. I drugo koje je poslao Ebu Ubejdi ibn Džerrahu, radijallahu anhu, glavnom komandantu muslimanske vojske u Šamu u vrijeme hilafeta Ebu Bekra, radijallahu anhu, u kojima u potpunosti dolazi do izražaja kuranski opis ashaba i njihovih osobina. Sadržaj pisma koje je Halid ibn Velid poslao perzijskim vođama glasio je: بسم الله الرحمن الرحيم من خالد بن الوليد إلى مراسبة فارس سلام على من اتبع الهدى فالحمد لله الذي فضل وسلب ملككم ووحل كيدكم من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا وأكل ذبيحتنا فذلكم المسلم له ما لنا وعليه ما علينا فإما أن تسلموا وإما الجزية وإما الحرب وإلا فوالله لقد جئتكم برجال يحبون الموت كما تحبون أنتم الحياة. Tako je Allahova sablja Halid ibn Velid pisao perzijskim vođama. Međutim, prijetnja i žestina se pretvorila u samilost i poniznost kada je Halid ibn Velid, radijallahu anhu, pisao Ebu Ubejdi ibn Džerrahu, radijallahu anhu, obavještavajući ga o njegovom preuzimanju komande nad vojskom umjesto Ebu Ubejde. Njegovo pismo glasilo je: U ime Allaha, milostivog, svemilosnog. Ebu Ubejdi ibn Džerrahu od Halida ibn Velida. Hvala Allahu, pored kojeg drugog Boga nema. Molim Allaha za vašu i našu sigurnost na dan najvećeg straha i zaštitu od ovog svijeta. Meni je stiglo pismo od halife Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekra, radijallahu anhu, u kojem mi naređuje da dođem u Šam i preuzmem komandu nad vojskom. Allaha mi, nisam to tražio, niti sam želio, niti sam pisao halifi o tome. A što se tebe tiče, neće se biti neposlušno tvojim naredbama, niti će se suprotstavljati tvom mišljenju, niti će se bilo koja stvar odlučivati mimo tebe. Ti si jedan od muslimanskih uglednika i vođa čiju vrijednost niko ne može poreći. Neka Allah upotpuni blagodat dobročinstva koju nam je podario, neka nam se smiluje i sačuva nas od džehennemske vatre. Veselamu alejke ve rahmetullahi. U ova dva pisma primjećujemo sljedeće: gordost i dostojanstvo Halida ibn Velida, radijallahu anhu, kada se obraća nevjernicima i neprijateljima islama, i počinjanje pisma spominjanjem svog imena prije perzijanskih vođa. Ali kada se obraća ashabu Ebu Ubejdi ibn Džerrahu, radijallahu anhu, Halid je svoje pismo počeo spominjanjem Ebu Ubejde prije nego što je spomenuo sebe, a to je bilo samo zbog Ebu Ubejdinog položaja i mjesta u Halidovom srcu, koji je iznimno poštovao Ebu Ubejdu, radijallahu anhu, zbog njegovog statusa i ranog primanja islama. Zatim, prijetnja Halida ibn Velida nevjernicima s kojima je ratovao i unošenje straha i psihičkog poraza u njihova srca. Međutim, u pismu Ebu Ubejdi, radijallahu anhu, situacija je potpuno obrnuta, pa vidimo kako se Halidove riječi pretvaraju u ljubaznost, poštovanje i upućivanje dove za brata muslimana. Da, to su ashabi za koje je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao: ne vrijeđajte moje ashabe. Tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša, kada bi neko od vas udijelio zlata koliko je brdo Uhud, ne bi dostigao vrijednost pregršta hrane koju oni udijele, pa čak ni pola toga. Mutefekun alejhi.
To su ashabi na koje se mi volimo pozivati, a čije razumijevanje i primjenu islama ne slijedimo u našem životu i u našim međusobnim odnosima jednih prema drugima i prema našim dušmanima, koji su dijametralno suprotni odnosu ashaba i kuranskom opisu iskrenih sljedbenika Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, a što najbolje potvrđuje odnos muslimana prema stradanju naše braće i sestara u Gazi. لك لبيك إن الحمد والنعمة